Čemu to puno? Življamo. Bliže! Peršiću! Ide gore! Miri! Ja ću pan! Otvaraj! Van! Oči Borna! Druga strana! Vati, vati! Neko! Ajmo se probudi, spavaš! Ostavi se! Još si mlad. Mimi! Neko! Sredina! Može, ide. Spavaš, Peršiću! Do kraja, Pero! Prema vas! Bravo! Još! Pinko! Jej! Vačaj, Čipi, ja! Letaj, digni glavu! Čipi ti! Ajde! Luka! Djeci, opet dječke igrati ovdje! Petre 13! Juka! Čuvaš 10! Kako smo rekli? Između njega i gola, Juka! Krivo stojiš! Između njega i gola naša! Čuvaj! Tak! Tu! Čuvaj! Niko! Tamo pomoć Peršiću! Priđi nekom po lovu! Pomoć Juki! Priđi nekom po lovu! Ajde! Evo ti je! Ide blok, Nemoj odmah se! blok! A te pa pređemo! Ide druga! Kućka! Nazad! Nazad, drugo! Vati 13! Tvori se! Dimi! Guraj u prozor, odmah treba Peršić! Tvori se! Davide, ti izađi dolje! Kućko! Broj 2, tvoj! Evo ti raz! Šiba raz! Bruno, zašto ne zoveš nikoga? Kućko, vrati se! Do kraja! Petre, brzo odigra van! Nosi! Leđa, Juka! Ideš, Davide! Ega! Petre! Evo ti, preskočit će ga, evo ti ga! Šibaj! Nisam ti preskočit će ga, ne možeš spavati! Ej, Zek, možeš probudit! Prozi skoro te nema! Skupi ovdje! Ega, traži loptu! Dimi, ja bravo, Dimi! Dođi, Borna! Nemoj se primiti, Dimi, pomni njemu, stani za njega tu! Zek, tu uđi iza! Da! Nemoj, ajmo! Na loptu idemo! Evo, bliže! Dobro, ostavi se! Ega, ima dva, Bruno, zovi neko! Evo ti linija! Dođi do njega, brzo! Evo je, hop, bliže! Još, evo, okreću! Čušće! Evo, Ajmo, pametno! Pomjeri se gore! Ega, broj 10, eto ga, kraj tebe! Zeleni lopta, Luka, ostavi! Dođi ovdje, kod 18! Bruno, ajde na njega! Guraj drugu! Tako! Peršiću! Jesi čut? Druga! Dimi! Rafa! Ostavi se! Dobro, ajmo! Rafo! Linija, Davide! Bliže! Opet ajde se stavno! Evo ti! Ja ti je! Niko! Moraš tiš na nju, Ostavi se! Davide! Korner je za nas! Koljene za njih, halo! Dođi na utakmicu! Da sam pričao! Polako, nanjeti se! Jedan! Igrača! Njega! Znači, daj njega u blok! Tako, bravo, idemo! Dimi! Jače moramo centrirati! Bez igrača! Drže! Nikša, ne spava, izađi još malo! Svako igrača! Ega, nemaš igrača, nađi, evo 5 ovdje! Bravo, Luka!
Juka, ne spavaj! Ega, to je uzmi igrača. Jedan! Ega, to ne ti igra. Kontra strana, ajmo Dini! Kako jednu. Jedan! Blok odmah, blok u njega. Još. Riješi. Nosi njega. Ajmo Borna, trka je. Ne tamo! Bliže! Bliže, Dini! Daj! Pogledaj! Petre, pratvaraj! Vidi druga! Pero! Bingo! Tu moraš vraćat! Ega, dajmo Luka. Borite! Ideti igrača. Dini! Tu mora biti čvršće! Davide! Pičke! Dođi! Pero! Jedan! Ajmo život i malo, Ega, to si! Druga, ajmo! Ide Dimi! Davide, daleko si, uđi malo! Ostavi se Pavle za njih! Borna! Jeržiću! Rafo, bliže gore! Rafo, bliže gore! Dovoljanju jedan, Juka! Čuvaš ga ti, Petre, pomjeri gore! Ajmo dođi ovdje. Ega, sprimi loptu. Rafo! Ajmo, igramo! Evo ti je! Nosi gore! Bliže! Dođi, Pero, po loptu! Rafo, postavi se tamo, Dimi! Ne možeš tako srčano, ti ne možeš se nike! Ega, dajmo se probudi! Ti njega čuvaš, evo se... Ajde brže! Preko leđa, Niko! Tu iza Perčića, tu ti stojiš, samo tu stoji, ne mora lopta proći do tebe! Borna, dođi po loptu! Ne više tamo, Vinković, tu stani! Linija gore! Ostavi se opet! Vataj! Vinko, bježi iza! Luka, tu ćeš ti, Luka! Juka, pazi leđa, Juka! Da pušta! Da pušta! Da sebe uzmi! Luka, ovdje igrač! Luka, kućeš tamo! Dimi, šibaj liniju, auke! Nek uđu u sredinu! Dimi, šibaj liniju! Ideš! Eko, Vinja! Ne boj se više! Ajde, bravo, majke, ti bila više! Idi po loptu! Ide na Dimija! Luka, kud ide? Može preko Rafo! Kud ide? Čipi, Bruno, ajmo raspored! Nosi Borna! Juka! Leđa! Još! Kosa! Kosa, probi!
Ajmo, Eger, snešao! Izađi, Bruno! Bravo! Šut! Eži nazad! Dimi, brzo se postavljaj! Rafo, dođi ispred, Rafo, Dimi iza njega! Pasno da ne odigra, Rafo, pomjeri mamu! Petri, više u sredinu. Ajde, brže je to. Dobro je, udaći ga, tu ostani gdje si. Rafo, pomjeri više, Dimi! Ajde, gori, loptu tamo. Evo ti šestaj! Filipe. Ove, danji, pazi! Rafo! Dođi, Davide! Rafo, Dimi! Ne prekriš! Pazi samo, Rafo, lijevo! Rafo! Dođi gore, izlazi! Šimune, zađite gore! Čvršće! Na pamet! Davide, ovdje ti igra! Jača. Tako. Ostavi se! Sudac može malo isputanje. Jedan! Uzeti igrača, svako prati ga! Daleko smo, ne može toliko! Njega stoji! Idi druga! Pazi druga! Druga je u ti! Nije sam! Još i Tome! Ej! Daj razmišljaj malo! Da, ne idi na baci! Uzima igrača! Petre, ostavi! Prvaci Dima! Uzima igrača! Ko čuva djeci Cuka! Gleda loptu, vidi Tiko! Nikša gleda loptu! Njega se ostani kao igrač! Izbijaj! Šibaj ček! Šibaj, spremni, brži se! Još! Ajde, šibaj! Šibaj, kura linija! Šibaj! Šibaj gol! Au, tako ništa! Evo ti je! Ajde ti! Ajmo igrače, na povratka, strati se! Igrače, u se! Dima! Blok! Isan! Joj! Nosi Gorna, nosi! Duel je! Nosi! Sam, uđi u gol! Petre! Izać gore! Bravo, Egac, to je to! Što je na centru, ne miče se? Ajmo! Ajmo, ganjaj! Do kraja! Još!
sredinu! Ideš tamo! Ne! Zabav, priča, majka! Čekaj! Stani u sredinu! Jedno! Hoću u sredinu! Svako jedno! Ode od gore! Ega! Odi ti igra! Čega? Luka, desno! Ode! Ti mi bježi! Bešić! Jedan iznad jedan! Idemo! Ostavi se! Luka, znate, mora bježi! Bravo, igra gomara! Preko zabi! Ne smete golmanu! Luka liči ako ide! Forma je! Yeah.
Ganjaj! Ne može tako proći. Ne razmišljaj malo. Udar je! Postavi se! Ne trej! Ajmo, Davide! Još! Luka prva! Ne dva, Mići, odigrajte! Daj mu njega! Još! Evo ti faul danas, postavi, ajmo! Zeko, faul danas, najmjesti, bježi, niko gore! Sredina, Egan! Jel ti bježi, ne mogu! Može dubina! Davide, vrati se! Bježi, šimaj! Egan, daleko si! Ajmo, Egi! Ne dva! Ne boj se! Još! Ne nazad, ne boj se! Idemo, odigrajmo! Ajde, Persiću! Kako se boli? Lepo odigraj više! Da se upošio! Ajde, leđe, vidi tamo, vidi druga! Petre! Ibi leđa, Juka! Uđi! Ibi, još teži iza! Bliže! Lepo se! Čvršće! Jaže, paš! Čivak, Ibi! Brže! Leđa! Davide, tvoje! Još! Petre, vrati, 4! Neko, ajmo ništa namjesti! Leko je tebi zagađat! Ajmo, Zeko! Zeko! Davide, ajmo! Probamo malo! Čipi! Miguel! Ispred gomana! Igrača Ajde, uzeti Ivano! svako! Ega, 10 dolazi, eto ga! Ej! Oje! Ej! Šutom, pogodi gol! Čipi, uđi u gol! Slav čuva! Pogodi gol! Samo trebaš gol! Bravo, Zeko! Ajde! Ej! Ajmo! Postavi se! Lijevo igra! Ej! Dođi bliže! Vidi! Juka, skupi Davide, se! dođi to! Malo uđi! Evo ti! Miguel! Dođi, Egan! Pazi leđa! Bježi! Dađi Bibi! Bibi! Ne može tako gol sam stopom! Postavi se, ajmo! Pazi igrač, Bruno, prati! Čipi, do Brune! Ajmo, Pero! Branko je! Još! Ide lopta! Ide! Guraj! Koso! Druga! Bravo, Marko! Ne! Ostani! Ostani iza! Ej! Ostani iza! Još nas! Biga linija! Egan, nemaš nikoga! Biga! Ej! Ajmo ti! Evo ti, šibi! Luka, to je tvoj igrač, Luka! Druga! Jače! Egan, Ostani se! pričaš, a nemaš igrača! Borna! Biga bježi ispred gomana! Igrača uzet svako! Jedan! Velevin! Još! Ide gornja linija! Ne boj, radi se! Prema liniji pas! Igraj, nije vani! Probi! Još! Ne boj se! Dobar, postavi! Ajmo, postavi se, vreni se! Namjesti! Igrača! Namjesti! Tako! Marko, gleda Njega! loptu! Bez gola! Samo ruke na šir! Čipiš! 10! Poravna! Pa ne, njemu! Digi glavu, Digi! Luka, dragi! Digi glavu, Digi povrat, daj!
Tipi, uđi sad do Brune. Njemu leđe potiš. Ne boj se! Linija! Tu stani, morim. Dimi, hoćemo bježi. Evo ti Dimi prostor! Prva! Ajde! Davide, ideš! Više! Luka leđa. Luka, petari se! Bruno! Osam! Ajde, kriše! Njega celja! Igrači tamo zajedno, Dimi, pomogu ti Luki! Davide! Jak je? Pazi, prodi ga! Ajde, Mati! Ostavi se uzeme igrači, ponede dalje! Čekaj! Uzeme igrača! Ajmo naprijed! Pazi, druga ništa! Šibaj se! Šibaj! Ja ću se šibaj! Šibaj! Go! Bježiš, bjega na drugu! Šibaj, go! Bjega na drugu, bježi! Nađi, Bruno! Čut! Nigde glavu, kosu, ne nabijaj! Ne, nazad! Ne, nazad! Prva! Njega nemate nigdje! Uraj! Ne, nazad, široko! Slobodno, bravo! Ostavi se! Brčani! Iz prve gore! Ej! Brčani! Ja sam ti malo prije objašnjavao! Iz prve gore! Ostavi se! Ajmo, živi zid ko treba! Miguel! Živi zid! Ti se Eko i Brčani! Ostavi čuvaj igrača! Miguel! Brčani! Jej! Hoćeš igrat? Nije živi zid! Ej, koga čuvate? Ajde, pogodi gol! Kupi se! Idi se ono njegu strani! Vidi igrače, idem vidimo! Pustite naprijed! Ovdje bliže! Šibaj! Nasa! Kosa! Tipi, skupi! Kosa! Evo, Jedan! Šibaj! Peršiću! Dobre, sad smiri! Ne mora razmišljati glavom! Luka! Ajde! Ajde! Čvršće! Budi se više! Čvršće! Ajde! Ajde, Razmišljaj šta sam ti rekao. U obrani igra! Još jednom kažem, letiš van! Evo, više prva! Ne može proći tako, niko ne slijećete! Ajmo! Tako! Pazi iza tamo, Petre! Petre, ostavi loptu, Danka baca! Ide linija. igrača za njega! Iza njega! Petre, okreni se, primi loptu! Evo, prva! Ne boj se! Evo, ti šibaj, bjaši mi! Ajmo, Ega! Ajde! Druga! Kosa! Ostavi se iza! Petre, dođi! Ostavi se iza, uzima igrača! Povdje za njih, Dimi! Ega, ajde, primi Ostavi se iza! Ne može toliko, priđi mu malo! Davide, pa priđi mu, ne može toliko! Više briga! Evo je! Kad je linija ovdje!
Nosi gore! Bravo, pobeci, nosi glava u vodu! Kosto i šut! Boj se! Ajmo gore, ajmo gore! Ne boj se! Peršiću! Dođi do kapica! Nosi Petri! Ne stav! Hopu gledaj! Ne! Švigu! Kako ti mi? Prva! Dimi! Linija! Petre, šta radiš? Leđima okreni! Ne boj se! Koso! Robi ga! Koso! Dođi do kapica! Ajde! Još! Još neko! Ode David! Petre! Ajmo dečki, igraj! Ej, ajde mi ja zajednički krenimo. Koga ti čuvaš, djete? Koga čuvaš? Pa nisam ja baš mislio. Ja nema sve kako igrati. Gore, Benjo! Ega, tvoj je! Koso! Bravo! Završi! Ajoj, majki moja! Postavi se! Postavi se! Ej, dajte pomjeri gore, brže Vinko, Juka, majko, bilo više! Tu stani! Ajde, vuči to! Bravo! Sam idi, trči! Ide u Pero, ovdje! Nosi je! Ajmo se! Bliže! Evo, jesi! Nosi je Koso! Nosi je Koso! Druga! Neko! Neko odigraj! Sam ide u golmana! Evo ti mi škrti! Bravo, gore! Bravo! Nosi gore! Bliži mu Ega, daleko si! Ajde! Ne nazad! Ne nazad, sad viće, majko je bilo u gradu! Daj, Vidina! Zašto nazad nešto? Kako se boli? Da ima djete još ozme! Ajde, bilo u gradu! Dankane! Ideš gore, Peršić! Ideš gore! Evo ga Vinko! Danji! Jedan! Ne nazad! Ideš do kraja! Nosi Juka! Daj! Kuraj! Koso! Evo ti druga! Peršić! Pero, do tri, brzo! Ne boj se, daj, igrajte, majko i bilo i mlačenju više! Ega! Hoćeš sada leći! Ajmo sad! Pero, trči! Miri, otvori se! Vrati, pa moraš se vratiti! Koso! Koso! Druga! Pero, Druga! Pero! Jesi, povratni! Dođi do kapica, šta sam ti rekao? Ajde, 36! 36! Miri! Stav! Šut! Nemojte, morati! Što gledaš njega? Hoću ja sad? Vrati gol, stav, pogodi! Bravo! Ti ćeš tad! Dođi Lukas po loptu, dođi mu po loptu! Evo Engles, ide pa! Bježi iza! Igraj, ajde! Dečko, bježi iza! Dimi! Iza lopte! Daj! Uraj! Bravo, go!
Ajmo Rafo! Ajmo gol! Hajde! Ej! Bravo Dimi, ajmo postavite se! Bravo Dimi! Deko, gol je danas, djeco, pa di ste vi danas? Halo, namjesti, pogodi gol se. Pazi mjera, tamo Dimi. Pogodi gol sam, Čošak. Čuva, gledaj! Znači nemoj sili, pogodi gol u Čošak. Bruno, uzmi 10! Pazi odbijenu! Bravo! Slok! Nosi, Jani, Luka, sjajmo! Jedan, polako sam! Nosi gore! Namjesti šut! Ajde, moja mila, šta vi radite? To je neverovatno. Kome, Marko! Ajde, vidi ovo. Daj mi ima šanse, daj. Koso, majku je milo više i vlače mi lopte. Regas, nemoj čekat! Prestani čekat! Daj mu ovdje krivo. Ajmo sad, ajmo sad! Ajde, Luka, širi! Gospodine arbitra. Bruno, bliže malo, Čipi, 18. Ako ideš, onda ide! Ovako. Čipi, ti. Urnio se, jebiš. Izvedi. Jača! Može. Koga čuvate? Priđi mu neku, Regas, daleko si! Gdje Paula? Sredina! Sjedi tamo! Gdje vidite gola naše? Koga ti čuvaš? A? Ej! Oni napada dalje, ti stojiš tamo. Ovdje ste zasjedili. Zeleni, makni se od tamo da ima zraka, dijete. Makni se od tamo i postavi se. Korner je zadnji, postavi se Luka Vinko! Ajde, budiše! Juka, koga čuvaj? Pazi! Idi se! Šimaj! Idi, Dima! Evo, Petar, Šimaj, ideš! Kosu, go! Evaj! Ostavi! Dimi, izvedi! A ti malo majku kad stajati. Pa ja to ne mogu vjerovati, više majku bilo onako me poši. Milijon puta danas neći. Luka, bježi, ići golmana! Tak je! Ljuti se! Bori se! Ganjaj! Dankar, izađi prije ovdje lijevo! Lupi, brže! Lupi! Šta okrećeš, ljudi tu! Pas, Otkis! Pas! Pas! Ero! Šut!
Niko! Nemoj da se prebaci! Radi nešto, radi Niko! nešto! Ajde to, gurni mu! Gledaj ga! Bravo! Idemo unutra! Bravo!